Dobar dan, pratite Federaciju danas. Fahrudin Radončić, lider SBB-a, pušten je iz pritvora, ponovo uz mjere zabrane. No ovaj put granice kretanja su proširene u odnosu na one koje su izrečene kada je prvi put pušten na slobodu. Fahrudin Radončić ponovo je na slobodi, no ovoga puta upoznat s mjerama zabrane u komunikaciji s medijima bio je bitno oprezniji. S obzirom na ono iskustvo, neću davati izjavu i da su tu moji cijenjeni odvjetnici. Hvala lijepo. Izvolite. Oni su vam na raspolaganju. Ukoliko sud Bosne i Hercegovine odobri, Radončić će po potrebi moći napuštati i kanton Sarajevo. Mjere zabrane uključuju i zabranu sastajanja sa svjedocima, kao i tjedno javljanje policijskoj upravi. Vi znate da je gospodin Radončić političar i da će uskoro lokalni izbori, da on treba djelovati kao političar, a pod uvjetima ovih ograničenja teško će djelovati. Istina Bog, svaki put sud može dati odobrenje, ali to je ipak jedna proceduralna frustracija za čovjeka koji bi se trebao relaksirano baviti politikom. Stoga, Radončićeva obrana tvrdi kako će se truditi ublažiti određene mjere zabrane s obzirom i na to da je, kako kažu, pritvor predugo trajao. Državno tužiteljstvo još nema konkretan komentar. U tužiteljstvu Bosne i Hercegovine nismo dobili odluku suda Bosne i Hercegovine. Kada dobijemo pisani otpravak odluke, odlučit ćemo se o daljim aktivnostima. Podsjećamo, Fahrudin Radončić, udružujući se radi činjenja kaznenih djela sa Bakirom Daudbašićem, Bilsenom Šahman i Zijadom Hadžijahićem, optužen je za ometanje rada pravosuđa, davanje nagrade ili drugog oblika koristi za trgovinu utjecajem. Nikola Marić prvostepeno je osuđen na 20 godina zatvora. Presudom suda Bosne i Hercegovine proglašen je krivim, između ostalog, za zločine protiv čovječnosti, prisilno preseljenje stanovništva te druga nečovječna djela počinjena na području općine Prozor. Nikola Marić, zvani Niđo, kriv je po svim tačkama optužnice. Odlučio je sud Bosne i Hercegovine. Proglašen je krivim jer je u periodu od novembra 1992. godine do kraja oktobra 1993. kao pripadnik HVO-a izvršio napad i progon civilnog bošnjačkog stanovništva u općini Prozor, te učestvovao u zajedničkom ubijanju stanovništva. Žrtve njegovog zločina su zadovoljne sadržajem presude, ali ne i visinom kazne. Zadovoljni jesmo, znači presudom i radom tužiteljstva, što je osuđen za svih, u svim tačkama optužnice, ima više tačaka optužnice nego Radovan Karadžić. Znači, zato visinom presude ne možemo biti zadovoljni. U kaznu od 20 godina uračunava se i vrijeme koje je proveo u pritvoru. Podsjećamo, Marić je u pritvoru od 30. septembra 2013. godine. Presudom njegova odbrana nije zadovoljna. Komentirati presudu neću. Obrana će iskoristiti pravo da predmet u presudu uloži žalbu apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je zadovoljno presudom. Sud je donio rješenje kojim je Mariću produžen pritvor zbog postojanja posebnih pritvorskih razloga, a koji po ovom rješenju može trajati narednih 9 mjeseci, a najduže do 15. januara 2017. godine ili do nove odluke suda. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu u nastavku akcije Kurir vrše pretrese 18 lokacija na području Sarajeva, Mostara, Prnjavora, Tuzle i Brčko distrikta. To je zajednička akcija SIPE i Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, a tiče se otkrivanja osumnjičenih za poreznu utaju i pranje novca. Zbog sumnje da je počinjeno krivično djelo udruživanje zbog porezne utaje i pranja novca, pretreseni su stambeni i poslovni objekti u 4 grada. Za krivično djelo pomaganje osumnjičeno je 9 kineskih državljana i više pravnih osoba. 7 osumnjičenih će biti saslušano u prostorijama SIPE. Ove osobe sumnjiče se da su udruženim djelovanjem na području Bosne i Hercegovine vršili krivična djela porezna utaja i pranje novca na način da je više pravnih osoba u vlasništvu kineskih državljana organiziralo i vršilo uvoz raznih vrsta roba iz Kine koji je potom prodavan bez evidentiranja u poslovnoj dokumentaciji. Tako je posredstvom saradnika BH državljana novac bez porijekla nelegalno prebacivan u Hrvatsku, odakle je preko računa poslovnih banaka vršen transfer na račune saradnika u Kini.
Ove osobe sumnjiče se da su u periodu od 1.1.2013. do 31.12.2015. godine na opisani način iznijeli iz Bosne i Hercegovine oko 3 miliona eura, čime je budžet Bosne i Hercegovine oštećen za iznos od oko 430 hiljada eura neplaćanjem PDV-a i predviđenih dadžbina. Kolika je konačna šteta za državu biće poznato po okončanju kontrola. U narednih nekoliko dana znaćemo praktično za koji iznos je oštećen budžet Bosne i Hercegovine, odnosno koja količina robe je prodavana na crno, novac se pretvarao iz KM-ova u eure i na nezakonit način iznosio van Bosne i Hercegovine. Niko od zaposlenih na Brčanskoj tržnici Arizona, gdje su također vršeni pretresi, nije želio pred našu kameru. Kinezi kažu da ništa ne razumiju, a u ostalim objektima da nemaju šta reći. Nakon što je osuđen Samir Aljukić, bivši komesar MUP-a Tuzlanskog kantona zbog zloupotrebe položaja i korupcije, MUP je suspendovao 7 policajaca policijske stanice Istok koji su bili njegovi saradnici tokom činjenja više krivičnih djela. Doznajemo da su suspendovani Ibrahim Nišić, Ahmedan Ustić, Nusret Mehić, Nesib Šabanović, Almir Ibrišević, Mirza Mula Hamzić i Ahmedin Arnaut. Pored njih, pod istragom je još nekoliko visoko pozicioniranih inspektora, a moguće je podizanje još nekoliko optužnica. U našoj zemlji svake godine se povećava broj saobraćajnih nesreća. Uzrok su često pješaci koji ne poštuju saobraćajna pravila. O nesavisnim pješacima iz Unsko-sanskog kantona će kolege iz Bihaća. Aida, dobar ti dan. Adnana, dobar dan tebi i našim gledaocima. Iako zakonski propisi predviđaju pravila ponašanja za sve sudionike u prometu, pa tako i pješake i bicikliste, nerijetko ih vidimo kako prelaze ulice na neobilježenim mjestima, direktno dovodeći u opasnost i sebe i ostale uključene u saobraćaj. Stoga je policija Unsko-sanskog kantona odnedavno krenula u intenzivniju kontrolu pješaka i biciklista. Kontrole su pokazale da pješaci u cijelom kantonu ne poštuju saobraćajne propise, posebno ne poštuju saobraćajnu signalizaciju, odnosno semafore. Biciklisti, kažu u policiji, ne koriste obaveznu zaštitu poput kaciga i štitnika. Kreću se po stazama predviđenim za pješake, a primjetno je i mnogo djece ispod 12 godina koja voze bicikla bez nadzora starije osobe. Prvog dana naše akcije u samom centru grada Bihaća evidentirano je veliki broj prekršaja. Moram reći da je od tog broja najveći broj bio upozoreni, ali je bilo i 74 evidentirana prekršaja, odnosno uručena prekršajna naloga. Drugi dan već smo imali upola manju brojku. A razvoj poljoprivredne proizvodnje u Ukrajini često se spominje kao grana privrede koja bi mogla doprinijeti boljem standardu i višoj stopi zapošljavanja. U tom smislu poljoprivrednici moraju imati potporu institucija u prvom redu poljoprivrednog zavoda, što znači da zavod mora pružiti što kompletniju uslugu. Zavod je odnedavno vlasnik certifikata koji bi poljoprivrednicima trebao olakšati izvozu zemlje Evropske unije. Poljoprivredni zavod u Unsko-sanskom kantonu odnedavno je vlasnik još jednog certifikata koji će poljoprivrednicima olakšati proces eventualnog izvoza proizvoda u zemlje Evropske unije. Da bi dobili certifikat fizikalno-hemijskog ispitivanja tla u zavodu su morali imati mentora iz certificiranih evropskih laboratorija. U ovom slučaju za tačnost nalaza ovdašnjeg zavoda odgovorna je bila jedna od certificiranih laboratorija iz Francuske. Ovim putem kojim smo krenuli naprijed sigurno ćemo imati u Poljoprivrednom zavodu jedan profesionalni servis koji će biti još bliže građanima, a svima onima koji žele biljnu proizvodnju, ono što radi izvoziti u Europskoj uniji, u nama imaju pouzdanog partnera čijim se nalazima, kao što sam rekao, u Europskoj uniji vjerujem. Opremljenost laboratorija, stručna osposobljenost ljudi u zavodu bili su samo neki od preduslova certificiranja Poljoprivrednog zavoda za ispitivanje kvalitete tla. Proces dobijanja certifikata trajao je više od 2,5 godine. Trenutno smo akreditirali 3 metode koje se odnose na fizikalno-hemijska ispitivanja zemljišta, a naravno sam cilj i standarda i zadatak je da se taj broj iz godine u godinu povećava. A naravno i nama je cilj, znači, da možemo da ponudimo što širu paletu poljoprivrednim proizvođačima. Poljoprivredno udruženje Stolisnik iz Livna dugogodišnji je korisnik usluga Krajiškog poljoprivrednog zavoda. Analize su napravljene, ne mogu reći fenomenalno, znači dobili smo prave, adekvatne upute, pošto mi imamo specifično tlo,
za onu proizvodnju kojom se planiramo baviti. I naravno, zato što smo zadovoljni, planiramo u buduće suradnju sa zavodom. Već u ovoj godini planiramo barem dva projekta sa njima uraditi. Certifikat fizikalno-hemijskog ispitivanja tla u našoj zemlji imaju još samo laboratorije u Mostaru i Sarajevu. Adnana, toliko za danas iz Bihaća. Doviđenja. Doviđenja, Ida. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila je informaciju o odobrenim transferima za poljoprivredu u skladu sa programom utroška sredstava za poticaje u prošloj godini. Ukupna vrijednost programa iznosila je 65 miliona i 800 hiljada maraka, od čega je realizovano oko 99%. Inače, u maju ove godine će biti održana tematska sjednica Vlade Federacije Bosne i Hercegovine posvećena stanju u poljoprivredi. A osim ovog, vlada je govorila i o koridoru 5C. Projekat izgradnje dionice autoputa Drivuša-Donja Gračanica uskoro bi mogao biti realizovan. Početkom narednog mjeseca od EBRD-a, koji je kreditor ovog projekta, očekuje se odobravanje zajma u iznosu od 36 miliona eura. Ukoliko radovi budu išli predviđenim tokom, najavljeno je produženje koridora 5C za novih 5,78 kilometara. Ono što je bitno da je ta dionica, odnosno sve one dokumentacija, eksproprijacija i sve ostale dozvole, izvođač, nadzor, da je sve završeno i sada samo moramo, znači, pristupiti kreditoru. Osim ovoga, Vlada Federacije podsjetila je i na pojačane inspekcijske nadzore. Ova odluka stupila je na snagu prije dva dana i trajaće dok stanje na terenu ne bude bolje. Za ova tri dana, uključujući današnji dan od srijede, izvršeno je preko 200 kontrola, izrečeno je gotovo 100 prekršajnih naloga i izrečeno je i 6 mjera zabrana rada. Na inspekcijskim poslovima trenutno radi 90 federalnih inspektora. Istaknuta je važnost fiskalizacije, a građanima je još jednom poručeno da za plaćene usluge zatraže fiskalni račun. Pred lokalne izbore u ovoj godini DF i SDP BiH pokušavaju ujediniti ljevicu. Održan je prvi sastanak pregovaračkih timova ovih stranaka. Rečeno je da postoji mogućnost podrške zajedničkom kandidatu za načelnika u nekim opštinama. Obje partije će na listama za opštinska vijeća izaći samostalno. Razgovori predstavnika ove dvije partije će biti nastavljeni. U kasarni Rajlovac obilježena je 24. godišnjica formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine i 11. godišnjica formiranja drugog pješadijskog puka Oružanih snaga BiH. U svečani protokol i kulturno-umjetnički program naglašena je važnost i uspjeh armije i oružanih snaga naše zemlje. Centralnoj svečanosti su prisustvovali predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, ministrica odbrane BiH Marina Pendeš, te predstavnici boračkih organizacija i diplomatskog kora. Na prigodan način prisutni su se prisjetili onih koji su dali svoje živote za odbranu naše zemlje, te naglasili da je Armija Republike BiH napravila čudo bosanskog otpora. Armija Bosne i Hercegovine je prije svega odbranila čast, ratovala je na jedan drugačiji, na jedan ispravan način. U armiji Bosne i Hercegovine je zločin bio incident koji je sankcioniran, koji su se suprotstavljali, koji je zaustavljen. Radimo da se ne zaboravi uloga i da se ne zaboravi herojsko djelo koje je ta armija iznijela, a ona je obezbijedila da danas imamo državu Bosne i Hercegovinu, obezbijedila je svim njenim građanima da imaju slobodu i da mogu normalno živjeti i raditi. Drugi rendžerski puk kao dio oružanih snaga BiH baštini vojne tradicije i identitet naroda iz kojeg je proistekla Armija Republike Bosne i Hercegovine, rekao je komandir puka Senad Pajić, te dodao da mu je čast biti na ovoj poziciji, a predsjedavajući predsjedništva smatra da su oružane snage jedan od uspješnijih projekata države BiH, sastavljene od komponenti koje su se sukobljavale godinama, te da bi upravo one trebale biti uzor političarima kako treba raditi. Cilj oružanih snaga BiH na kojem marljivo rade su moderne i obučene jedinice, te ulazak u NATO. Godišnjica formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine obilježena je i u Mostaru na spomen mezarju Šehitluci, gdje su položeni vijenci. Obilježavanje je u Hercegovačko-neretvanskom kantonu organizovala kantonalna koordinacija boračkih udruženja. U Narodnom pozorištu u Mostaru održan je prigodan program, upriličena izložba ratnih fotografija, te je prikazan film o formiranju Armije Republike BiH. Obilježavanje ovih godišnjica
nije samo podsjećanje na dan ili formiranje Armije Republike Bosne i Hercegovine, to je podsjećanje na sve ono što nam se dešavalo ili što se dešavalo u ovoj državi u proteklom periodu, kao opomena da ako ne budemo imali dovoljno mudrosti, da nam se ovo isto može ponoviti sutra. Kolektivni centri u Bosni i Hercegovini su, nažalost, još realnosti i stalni podsjetnik, između ostalog, i na bolna ratna dešavanja. Međutim, u narednom periodu se očekuje zatvaranje kolektivnih centara u Federaciji Bosne i Hercegovine, o čemu će kolege iz Zeničkog studija. Dobar dan. Na području Federacije Bosne i Hercegovine postoje 92 kolektivna centra. U njima je smješteno 1900 osoba koje žive u veoma lošim životnim uvjetima. Kreditom od 60 miliona eura i izgradnjom alternativnih stambenih jedinica u narednom periodu trebali bi biti zatvoreni svi kolektivni centri i zbrinute osobe koje žive u njima. U Omerdinom polju općina Maglaju u kolektivnom naselju smješteno je 5 porodica koje žive u trošnim barakama. Izgradnjom novih stambenih jedinica koji će im biti ustupljene na korištenje, dobit će dom dostojan čovjeka. Pa tu će biti smješteno 15 porodica, vrijednost projekta je 432.000 eura, učešće općine negdje je blizu 80, između 80 i 90 hiljada eura u obezbjeđenju, znači zemljišta, infrastrukturnih priključaka. I u Tešnju će biti zatvorena 2 kolektivna centra, a 16 porodica biće stambeno zbrinuto. Postojeće izbjegličkog naselja, ostatak njegovo se nalazi u poslovnoj zoni, Bukva u kojoj trenutno radi oko 3000 građana, 3000 zaposlenika, i izmještanjem tog naselja mi ćemo dobiti 2 nove lokacije za nove investicije u Tešnju. Rezultat je ovo potpisanog sporazuma o saradnji na provođenju državnog projekta zatvaranje kolektivnih centara kroz omogućavanje javnih stambenih rješenja za općine Magla i Tešanj. To je tek početak implementacije projekta zatvaranja kolektivnih centara. Lokalne zajednice imaju jako važnu ulogu. Pod jedan, to su, znači, lokalne zajednice obezbjeđuju lokacije. To je ta kontribucija Bosne i Hercegovine, daje lokaciju za zgradu, infrastrukturu, priključenje tih stanova na infrastrukturu. Na području Federacije Bosne i Hercegovine samo su Zeničko-Dobojski i Bosansko-Podrinski kanton usvojili zakon o neprofitnom stanovanju. Taj zakon je jako važan za ovo današnje dešavanje, jer on reguliše sve ostale stvari koje će se dešavati kad se zgrada izgrade i korisnici uđu u svoje stanove. Narednih dana slijedi potpisivanje sporazuma i u drugim općinama u kojima se nalaze kolektivni centri, a potom izgradnja objekata koji bi trebali biti završeni u 2017. godini. A Gradska biblioteka u Kaknju nastavlja istraživanje poruka bosansko-hercegovačke kulturne baštine. Projekt Poruke sa kamena 4. Historije budućnosti ova ustanova realizira sa tamošnjim srednjim školama. Nakon što su prethodno sa mladima proučavali univerzalnu simboliku i bogatstvo zapisa sa stećaka njihovih poetskih i likovnih interpretacija, u Gradskoj biblioteci u Kaknju ponudili su im priliku da i sami kreiraju poruke za budućnost. Došli smo do takozvane istorije budućnosti, kad smo djecu pozvali da na Mošaničkom kamenu ostave svoju poruku sa idejom da neke generacije nakon 30 godina pogledaju šta su to ranije generacije razmišljali, a ono što razmišljaju ostavljali su na kamenu, kao i Bogumili. Svoju poruku na kamenu Hamza Begić, maturant Kakanjske opće gimnazije, sastavio je kombinirajući elemente nekadašnjeg i aktuelnog grba Bosne i Hercegovine i općine Kakanj. Mi danas u Bosni i Hercegovini trebamo da uzmemo sve ono najbolje što nam je historija dala našoj zemlji, jer samo tako možemo da naša zemlja ide naprijed i da napredujemo. Možda veća vrijednost toga jeste da pokažemo da postoji jedna kreativnost mimo kafića, mimo virtuelnosti, mimo društvenih mreža i tako dalje. Zaista otvorimo jedan novi horizont, jednu potpuno novu kreativnost. Pravilno razumijevanje kulturno-historijskog nasljeđa način je da i vrijednosti sadašnjeg vremena u budućnosti nađu svoje mjesto. Svijest o tome nije dovoljno izgrađena i utoliko je veća vrijednost na ovaj način usvojenog znanja o istinskom kulturnom nasljeđu, čemu su djelatnici Gradske biblioteke u Kaknju istinski posvećeni. A dana toliko za ovu sedmicu. Doviđenja do naredne. Jasna, hvala tebi i ostalim kolegama iz Zenice. Doviđenja.
Jevrejska opština u Doboju domaćin je putujućoj izložbi Nestali u holokaustu Zemun, svaka slika priča priču. Uprkos upozorenjima i podsjećanjima, stradanje ljudi u raznim dijelovima svijeta nastavljeno je i u 21. vijeku. Otvaranju izložbe koja uz priču o stradanju zemunskih Jevreja u Drugom svjetskom ratu nosi i univerzalnu poruku protiv nasilja i radikalizma u svijetu prisustvovale su brojne ugledne zvanice. Mi kao zajednica u Doboju smo također potomci upravo ti koji su izgubili živote u jednom najmračnijem periodu čovječanstva. Tako i naši su narodnici iz Zemuna. U Zemunu je do početka Drugog svjetskog rata živjelo oko 600 Jevreja. Nekolicina je dočekala kraj rata. Izložba ne govori samo o stradanju, nego i o običajima, odijevanju i svakodnevnom životu zemunskih Jevreja. Kompletan život jevrejske zajednice od prvog naseljavanja u Zemunu 1739. pa sve do tragičnih događaja 42. godine, kada su ih sve pokupili i odveli u logor Jasenovac, a ženu i decu u Staru Gradišku. Nažalost, ljudi iz istorije ne uče dovoljno, pa se stradanja, čak i genocid, ponavljaju i poslije Drugog svjetskog rata. Čovječanstvo zaista nikada da se oslobodi, otvaraju se nova žarišta i to je zaista žalosno i mi osuđujemo svaki vid takvog zla. Želimo da živimo zajedno sa svim narodima. Izložba će u Doboju biti otvorena do 21. aprila. I na kraju pogledajte kako će vrijeme biti za vikend. Sutra u Bosni i Hercegovini malo do umjereno oblačno i sunčano vrijeme. Tokom dana razvojem oblačnosti mogući su kratkotrajni pljuskovi. Jutarnja temperatura zraka između 8 i 13, na jugu zemlje do 15 stepeni. Najviša dnevna između 23 i 29 stepeni Celzijevi. U nedjelju i ponedjeljak bit će nastavljen period nestabilnog vremena. Prije podne će biti umjereno do pretežno oblačno, a poslije podne sa mjestimično slabim padavinama. Gledali ste Federaciju danas. Hvala što ste bili sa nama i doviđenja do ponedjeljka.